Evo u samom finalu kraja druge tačke nas je malo vreme omelo. Ovdje smo trenutno ispred centra ronilačkog diving zone koji pripada Plaži Ploče i ronilačkom klubu Alfa Diving. Ovdje su proveli 2 dana, napravili sve ukupno neka 4 zarona. Lokacije ovdje su Amoreste, Sveti Nikola malo ostrvo, ima zidovi Platamuna. Sama plaža je izuzetno zanimljiva i velika poslastica za roljenje. Alfa Diving je još cijel septembar na ovom mestu, tako da slobodno se javite, pretražite informacije na njihovim Instagram profilima i na njihovom sajtu. Idemo dalje.